Minulog vikenda piroćanac Uroš Ivanković plivač oborio je svoj lični rekord plivajući Savom. On je 45 kilometara preplivao za 9,5 sati. Ovo je deo planiranog još većeg plivačkog poduhvata u dužini od 180 kilometara celim tokom Save kroz Srbiju, od kojeg Ivanković ne odustaje. Međutim, svima nama je ubrzo bilo jasno da je ovaj poduhvat neizvodljiv za dva dana, zato što je tok reke prespor planirali smo da tok reke bude od 5 do 7 km na čas. I u toj situaciji izvodljivo da se pliva dva dana 180 km, međutim tok je bio svega 1 km na čas, tako da je nama već u 15-20 km bilo jasno da je to neizvodljivo. Međutim nisam želeo da odustanem, želo sam prvog dana da istrem do kraja. I prvog dana sam plivao 9 i po sati i za 9 i po sati sam isplivao malo više 45 km. Tako da eto ne mogu da revim sebe da kažem da nisam uspeo u tom poduhvatu. Drugog dana vremenski uslovi bili su neadekvatni za nastavak plivanja. Ivanković je student kriminalističko policijskog univerziteta u Beogradu. Bavio se gimnastikom, plivanje mu je najveća ljubav, a ima i nesvakidašnje kućne ljubimce. Volim, volim da čuvam životinje, to imam a, malo Čudne ljubimce čuvam, zmije, guštere, to mi je to. Volim da svoju sobu prilagodim, odnosno da, da, da napravim svoj kutak gdje mogu da nađem mir. A to je priroda, to su životinje, biljke, tako da eto, to je to nešto skromno o meni. Voliš li da pecaš? Volim, da. Volim da pecam. Prvi put sam na Zavojskom jezeru otišao kada sam imao svega šest mjeseci i od tada više nisam otišao sa jezera. Imam splav i svake godine sam sigurno 60, 70, možda i 100 noćenja gore. Tako da eto, volim. To, to je moj hobby, pecanje, da. Za desetak dana sa članovima Ronjelačko plivačko kluba Piro Turoš putuje na Amulijani gde će imati Ronjelačke akcije. Posle Grčke planira da na Zavojskom jezeru trenira svakog dana i pliva dvadesetak kilometara. Ivanković vedrog duha ističe da neće planirati druge poduhvate dok ne ispuni zacrtani cilj – preplivati Savu.